Ubijeljen je u završnoj fazi izgradnja stanova za 12 porodica romske populacije. Grad je za izgradnju zgrade obezbijedio infrastrukturu, projekte i prilaze. Ukupna vrijednost projekta je oko 1.000.000 maraka, od čega je grad učestvovao sa 200.000 maraka. Ubijeljen je Svjetlana Marković. Svjetlana, koja je obezbijedio ostala sredstva i koje su dodatne pogodnosti za one koji će koristiti ove stanove? Ostatak sredstava obezbijedila je Evropska unija i austrijska nevladina organizacija Hilsberg. U odsjeku za saradnju sa nevladinim sektorom u gradskoj upravi kažu da će korisnici ovih stanova plaćati simboličnu naknadu, što je praksa i u zemljama Evropske unije. Opširnije u prilogu Vladimira Milićevića. Nurifa Beganović, koja živi kao podstanar već 14 godina, kaže da će joj, ako dobije stan na korišćenje, to mnogo značiti. Ja sam žena udovica, sa svojim dvojim djecama sam bila po tuđim kućama i ovo meni puno znači u životu da sam, što sam dobila ovaj stan. Niđe ne radimo jer sam žena bolesna. Školovala sam svoju djecu dok sam imala primanja, dok sam bila ono malo, a sad nemam nikakva primanja. Porodice koje dobiju stanove na korišćenje plaćaju simboličan iznos na ime kirije. Ovaj model korišćenja stanova uspješno se sprovodi u zemljama Evropske unije, kažu u gradskom odsjeku za saradnju sa nevladinim organizacijama. Pokušavamo na ovaj način u skladu sa nekim evropskim zahtjevima, a na kraju krajeva sa potrebama grada, da riješimo probleme najosjetljivijih kategorija stanovništva, posebno onih koji nemaju riješeno stambeno pitanje. Ovo bi na neki način bio njima posredi da pokušaju sami da u neko dogledno vrijeme riješe svoje stambeno pitanje. Grad je obezbijedio zemljište i potrebnu dokumentaciju, dok je ostatak novca obezbijeđen iz sredstava Evropske unije. U samom završetku je također sa Hilsbergom izgradnja od 12 stanova za romske porodice koji su također u stanju socijalne potrebe, i to će biti urađeno u narednom periodu. Gdje smo i uložili nešto više od 200.000 maraka, a Hilsberg je otprilike za te namjene ovdje i još na nekim mjestima imao oko 1.000.000 evra. Očekuje se da stanovi budu useljeni tokom septembra, kada bi trebalo da bude svečano uručenje ključeva porodicama koje budu odabrane na konkursu. U okviru projekta izgradnje socijalnih stanova privodi se kraju još jedna zgrada sa 16 stanova namijenjenih za porodice u stanju socijalne potrebe.